Studijski program urbanog inženjerstva obuhvata niz obaveznih i izbornih predmeta koji proučavaju različite ekološke probleme savremene urbane zajednice. Studenti stiču znanja između ostalog iz oblasti odnosa energije i životne sredine, obnovljivih izvora energije, upravljanja otpadom, različitih tehnologija reciklaže. S obzirom da se u zemljama Evropske unije 70% regulativa i propisa sprovode na lokalnom nivou, u cilju poboljšanja kvalitetnijih komunalnih usluga ali i privlačenja stranih investicija, neophodno je da grad ima urbane inženjere. Fakultet je program urbanog inženjerstva sasvim rasteretio nepotrebnih zajedničkih predmeta, kako je to ranije često bila velika barijera studentima, i koncentrisao svoje snage upravo prema najmodernijim međunarodnim standardima univerzitetskim za realizaciju programa iz oblasti urbanog inženjerstva. Dakle, tu su svi oni predmeti koji su, rekao bih, jako interesantni sada i moderni, koji se odnose na vodosnabdevanje, na upravljanje čvrstim otpadom, na monitoring parametra životne sredine i upravljanje životnom sredinom u našem gradu i naravno u celoj Srbiji. Studenti treba da posjeduju osnovna znanja i vještine u projektovanju tehnologije i reciklaže pojedinih vrsta otpada, da se upoznaju sa postupcima i tehnologijama koji se koriste u pričišćavanju voda za piće. Oni se između ostalog upoznaju sa prenosom toplote u termodinamičkim uređajima i postrojenjima koji služe za grejanje i klimatizaciju, kao i načinima racionalne potrošnje u objektima sa energetskim pasošima. Upravljanje ekološkim projektima jedan je od predmeta na kome se pripremaju budući inženjeri. Takvi stručnjaci biće neophodni gradu kako bi se uspješno pripremali za projekte iz evropskih fondova, neophodnih za ubrzano dostizanje standarda koji postoji u zemljama Evropske unije.